Parohijski dom koji se nalazi pri hramu Vavedenja Presvete Bogorodice u Osječanima datira iz 1920. godine. Nakon više od 100 godina uslijedila je njegova obnova zahvaljujući sredstvima po javnom pozivu Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH. I hram u Kožuhama dobit će zvonik zahvaljujući sredstvima iz istog projekta. Sad radimo rekonstrukciju faktički ovog parohijskog doma. Do sad smo zahvaljujući ministarstvu dobili 40.000 maraka koji smo uložili u ojačavanje temelja i podrumske i donje ploče parohijskog doma. Hvala Bogu, ovdje kod crkve Svetog proroka ili u Kožuhama nastavit ćemo sa gradnjom zvonika koji smo započeli prije 2 godine. Pored pomoći vjerskim objektima kroz isti projekat, finansirat će se izgradnja vodovoda u Kladarima te rekonstrukcija ambulante u Kotorskom koja opslužuje više od 1000 pacijenata. Mi ćemo svakako smanjiti troškove same ambulante, smanjit ćemo troškove zagrijavanja preko zimskog perioda, troškove rasklađivanja preko ljetnog perioda, jer će ovo sad biti jedan potpuno novi objekat, adaptiran objekat koji će u svakom pogledu biti dosta kvalitetniji, dosta bolji i dosta lakše za održavanje nego što je to ovaj postojeći objekat iz 60. godina. U skladu sa javnim pozivom Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH svi korisnici sredstava imaju i obavezu vlastitog učešća u projektu. Po ovom javnom pozivu za grad Doboj obezbjeđeno je 300.000 konvertibilnih maraka. Iz tog fonda se podržavaju infrastrukturni projekti, ali i socijalni projekti i za te projekte isključivo apliciraju gradovi i opštine, a vjerske zajednice apliciraju za projekte koji se tiču rješavanja problematike njihovih vjerskih objekata. Radove na vjerskim objektima u Osječanima i Kožuhama te ambulantu u Kotorskom obišli su ministar za ljudska prava i izbjeglice pri savjetu ministara Serbit Hurtić i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Mi u gradu uvijek smo spremni da podržimo sve ono što je dobro za i korisno za građane grada Doboja, da li se to gledalo kroz vjerske zajednice, kroz Srpsku pravoslavnu crkvu, Islamsku zajednicu, Katoličku crkvu, ali pored toga evo rešavamo i vodosnadbijevanje u Trnjačanima, Kladarima, to jeste na Krnjinu, to je zajednički projekat gdje je grad Doboj učestvovao sa, u sklopu ovog, da kažem, javnog poziva, učestvovao sa 100.000 konvertibilnih maraka, isto tako ministarstvo je obezbijedilo 100.000 konvertibilnih maraka. Velika zahvalnost gradu Doboju koji je na svaki projekat koji učestvuje ministarstvo daje sredstva od 50%, tako da mi možemo da radimo mnogo više nego u drugim općinama i gradovima koji ne učestvuju. Znači ovo je jedan pozitivan primjer i mi gdje god dolazimo pokazujemo tu stvar da bi se i druge lokalne zajednice uključile i pomogle vjerskim zajednicama, naravno i mjesnim zajednicama. Kroz projekat Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH po posljednjem javnom pozivu podržano je 5 projekata.